Prvo, Hrvatska država, kao i svaka druga država, mora voditi računa o svojim građanima, o svojim državljanima i ono što vidim, to se sasvim sigurno događa, da su snažni kontakti koji postoje na razini vlada i osobnog ministarstva. Naravno, svaka država, pa tako i Grčka, čuva neovisnost svoga pravosuđa, to moramo respektirati. Međutim, mora voditi računa da se tamo dođe veliko sasvim sigurno da nisu svi oni sudjelovali tim tragičnim događajima koji su se dogodili. Znači, očekujemo da se istraga ubrza, da suđenje bude pravedno, isto tako brzo, i da oni koji nisu povezani s tim tragičnim događajima što prije to znači postići velikom bukom, napadima, optužbama. Ovdje se radi o vrlo sofisticiranom načinu komunikacije gdje štitite interese svojih građana.